Budžet opštine Stara Pazova za 2022. godinu bio je glavna tačka 16. zasedanja lokalnog parlamenta. Planirani budžet je uvećan za 500.000 dinara u odnosu na prošlogodišnji. Predloženi budžet opštine Stara Pazova za 2022. godinu iznosit će više od 3,5 milijarde dinara, što je za 500 miliona više nego ove godine. Nakon kraće rasprave usvojen je većinom glasova. Odbornici lokalnog parlamenta usvojili su i program poslovanja za 2022. godinu preduzeća čiji je opština osnivač. Čistoće, vodovoda i kanalizacije, toplane, urbanizma, opštinske stambene agencije. Ujedno su imenovani članovi nadzornog odbora nekoliko javnih preduzeća i usvojen je predlog odluke o donošenju izmena i dopuna plana detaljne regulacije centralne radne zone opštine Stara Pazova. Skupština je dala saglasnost na predložene izmene i dopune odluke o socijalnoj zaštiti, kao i na program rada Skupštine naredne godine. U ovom sazivu održano je do sada 16 sednica parlamenta, kaže predsjednica Nataša Mićić. Poštuju se protivepidemijske mere, a u cilju efikasnijeg rada usaglašen je poslovnik o radu. Sada vrlo lako sednice i u redu prolaze. Odbornici poštuju svoje obaveze, dolaze gotovo u velikom broju i gotovo 100%. Što se tiče samog izlaganja i što se tiče samog praćenja dnevnog reda, zapravo tu nemamo nikakvih problema jer odbornici dolaze pripremljeni, sada imaju i kompjutere, još uvek radimo na tome da malo taj sistem prijema materijala za sednice Skupštine opštine poboljšamo. Sednici Skupštine opštine prisustvovalo je 46 od 53 odbornika i bilo je to njihovo poslednje zasedanje u ovoj godini. Prisutni su bili i načelnik opštinske uprave Dušan Uzelac sa saradnicima, kao i članovi opštinskog veća. Odbornička pitanja su se odnosila na poboljšanje bezbednosti u saobraćaju, konkretno u Novoj Pazovi.